Ratko Butorović poznat je kao vlasnik nekoliko prestižnih hotela, ali bio je i čelnik više sportskih klubova u Srbiji i Crnoj Gori. Posljednjih godina je predsjednik futbolskog kluba Vojvodina i sportskog društva Vojvodina. Rođen je 1956. godine u Nikšiću i brat od ujaka je bivšeg crnojvorskog predsjednika i premijera Mila Đukanovića. Butorović je živao u inostranstvu, a sredinom 80. vratio se u Srbiju. Po porodku u Novi Sad kupio je hotel Park, zatim izgradio tržni centar Parijski magazin i kupio hotel na Petrovaradinskoj tvrđevi. Postao je šire poznat kada je preuzeo mesto predsjednika futbolskog kluba Vojvodina. Sa njim na čelu, novosadski klub se stabilizovao i pet puta je igrao u finalu Kupa Srbije. Približio se Partizanovi Crvenoj Zvezdi i bio je blizu osvajanja trofeja. Nedavno je realizovao svoju ideju oko otvaranja futbolske akademije u sportskom centru u Jadim Boškovu Veterniku. Za Novosadski klub vezuje ga i hapšenje koje su početkom 2008. godine izvele specijalne policijske snage. Butorović je pred kamerama u svojoj vili u Novosadskom naselju Telep. Imao je velike planove da futbolski klub Vojvodina 2014. stogodišnicu postojenja obeleži osvajanjem bar jednog domaćeg trofeja. Ratko Butorović imao je veliku podršku navijača kojih je iz godine u godinu bilo sve više. Njegov neočekivani odlazak dogodio se posle imenovanja novog trenera i pred početak priprema za izlazak na evropsku scenu.